Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za prijem polaznika za osnovnu obuku vatrogasaca spasilaca u ovoj kalendarskoj godini, a koja obuhvata i popunu pripadnika vatrogasno spasilačkog bataljona Sremskog upravnog okruga, kaže komandant Živoslav Ivković. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije upisaće 300 polaznika na stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova, konkretno za teritoriju Sremskog upravnog okruga koja je u nadležnosti odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici. To su 6 polaznika, 2 polaznika za teritoriju grada Sremske Mitrovice, 2 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Staroj Pazovi, 1 polaznik za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Šidu i 1 polaznik za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Pećincima. Komandant Ivković obrazlaže šta su potrebni uslovi za kandidate koji žele da se prijave na raspisan konkurs. Pravo učešća na konkursu imaju sva lica koja zadovoljavaju određene uslove. Prvo je da je državljanin Republike Srbije, zatim da ima prebivalište na teritoriji minimum jednu godinu dana na teritoriji organizacione jedinice za koju je raspisan konkurs, zatim da nema manje od 19 niti više od 30 godina starosti, da ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje, da ne postoje bezbednosni, da kažem, smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da poseduje nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije, kao i da ispunjava posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihološke i bazično motoričkih sposobnosti. Konkurs za polaznike za obuku za vatrogasce spasioce otvoren je do 10. novembra.